Veliki pozdrav i dobrodošli na kanal Obavesti me. Zamislite na trenutak svet u kojem se tradicionalni temelji ruše pred našim očima, u kojem se pravile igre menjaju preko noći, a velike sile ponovo iscrtavaju svoje sfere uticaja. Gde je u toj globalnoj geopolitičkoj šahovskoj tabli mala zemlja na Balkanu, okružena Evropskom unijom, ali rastrzana između istorijskih savezništava, ekonomskih realnosti i hladnih kalkulacija iz Berlina? Pazite sad. Dok svetski mediji bruje o globalnim potresima i novim trgovinskim ratovima, u političkim kuloarima glavnog grada Njemačke, Berlina, vodi se tiha, ali bespoštedna bitka čije ćemo posljedice osjećati decenijama unutar naših dvorišta. Kako se to slomi preko leđa Srbije? Zašto Njemačka sa novim kancelarom na čelu ne želi da pusti Balkan iz svog stiska? I šta se krije iza diplomatskih formula koje nam nude novu dinamiku, ali sa vrlo jasnim crvenim linijama? Ušli smo u novu fazu otvorenih konflikata koji korenito menjaju svet u kojem živimo. Kako je to slikovito i bez uvijanja poručio njemački kancelar Friedrich Merz. Prema navodima medija sa skupa, svetski poredak zasnovan na pravilima više ne postoji u onom obliku u kojem smo ga decenijama poznavali. U eri novih velikih sila, sloboda Evrope, pa samim tim i stabilnost njenog dvorišta na Zapadnom Balkanu, našla su se na tankom ledu. Najveći zadatak Berlina i Brisela jeste da što pre spoznaju tu novu gorku realnost, a tu dolazimo do ključne stvari. U trenucima kada transatlantski odnosi zahtevaju koreniti restart, Evropa počinje grčevito da preispituje sopstvenu preteranu zavisnost od Sjedinjenih Američkih Država. Njemački kancelar je svojevremeno javno priznao da niko drugi nije nametnuo tu zavisnost Evropi osim njenih sopstvenih lidera. Zbog toga se sada postavlja imperativ da se ta zavisnost okonča što pre, uz istovremeno očuvanje savezništva i građenje novih čvrstih mostova sa globalnim partnerima poput Indije, Južne Afrike, Brazila i zemalja Persijskog zaliva. Međutim, dok se Njemačka vojno budi i započinje proces naoružavanja sa ciljem stvaranja najveće vojske unutar Evropske unije, postavlja se pitanje šta sve to znači za zemlje kandidate u našem regionu. Zato je važno razumjeti sljedeće. Kada Njemačka menja svoje vojne, ekonomske i spoljnopolitičke prioritete, svaka odluka doneta u Bundestagu ili kabinetu kancelara ima direktan silovit odsjaj na našu svakodnevnicu. U jeku složenih unutrašnjih političkih izazova sa kojima se suočava, uključujući pad popularnosti i uspon desničarske alternative za Njemačku, Friedrich Merz je preko pisma upućenog najvišim zvaničnicima Europske komisije pokrenuo inicijativu koja je uzburkala političku scenu. Prema informacijama koje se pominju u diplomatskim kuloarima, kancelar se snažno zalaže za ubrzavanje procesa proširenja, stavljajući u prvi plan Ukrajinu i njeno bezbednosno okruženje, ali odmah uz nju i zemlje Zapadnog Balkana kroz modele takozvanog pristupnog ili povezanog članstva. Ideja koja se valja iza brda podrazumeva povlačeni pristup unutrašnjem tržištu Evropske unije, bliže veze sa evropskim institucijama i dodeljivanje statusa posmatrača zemljama regiona i pre formalnog punopravnog članstva, dok pojedini analitičari iz uglednih njemačkih spoljnopolitičkih instituta poput onih okupljenih oko Evropske inicijative za stabilnost upozoravaju da je ova inicijativa pre svega iznuđena pritiskom iz Kijeva i da je Zapadni Balkan tu u drugom planu. Lokalni akteri različito vide šansu. Za jedne je to utešna nagrada i članstvo light koje ne rešava suštinske probleme, dok za druge poput zvaničnog Beograda predstavlja novi zamajac u pregovorima. Kada se u jednačinu ubaci geopolitička realnost, postaje jasno da berlinski pritisak ima svoju vrlo preciznu cenu i uslove.
U izveštajima sa nedavnog samita Friedrich Merz je bio potpuno jasan i direktan prema državnom vrhu Srbije. Put ka Europskoj uniji je otvoren, ali Srbija mora konačno da odluči gde se nalazi i gde vidi svoju budućnost. Prema navodima medija poručeno je da balansiranje i sedenje na više stolica između Evrope, Rusije i Kine više nije opcija koja se može tolerisati u novom globalnom poretku. I baš tu nastaje problem, ali i ključna ekonomska poluga koja drži odnose Beograda i Berlina u permanentnoj napetosti i bliskoj saradnji. Sa jedne strane imamo političke zahteve o usklađivanju i geopolitičkom svrstavanju, a sa druge strane surova industrijska creva moderne Nemačke, kojima je preko potreban ključni resurs za zelenu tranziciju, litijum. Sjetimo se, strateško partnerstvo između Srbije i Nemačke podignuto je na viši nivo potpisivanjem memoranduma u Beogradu uz prisustvo tadašnjeg, sada bivšeg kancelara Olafa Scholza, sa jasnim ciljem da se smanji zavisnost Evrope od uvoza iz Kine, Australije i Latinske Amerike. Prema proklamovanim planovima i izjavama državnog vrha, Srbija ima kapacitet da proizvodi desetine hiljada tona litijuma godišnje, čime bi direktno snabdevala nemačku automobilsku industriju i pokrivala značajan procenat evropskog tržišta baterija za električna vozila. Iako su domaći ekološki protesti svojevremeno stopirali projekat i doveli do institucionalnih lomova, odluke sudova ponovo su otvorile vrata povratku ovog strateškog projekta. Nemačka privreda, suočena sa carinskim pritiscima američke administracije pod vodstvom Donalda Trumpa i slabljenjem sopstvene konkurentnosti, računa na srpski litijum kao na slamku spasa za svoj auto sektor. U tom kontekstu, Nemačka ne želi da pusti Srbiju iz svog ekonomskog i političkog obruča. Nije reč samo o pukoj dobroj volji ili širenju demokratije, već o hladnoj računici preživljavanja u eri globalnog trgovinskog rata. Nemačka industrija traži pouzdane partnere u svom neposrednom susjedstvu, a Srbija se kroz ove ekonomske aranžmane pozicionira kao nezaobilazni stup nemačke industrijske mašinerije. Međutim, situacija u samoj Nemačkoj dodatno usložnjava ovu jednačinu. Friedrich Merz se na domaćem terenu bori sa unutrašnjim previranjima, padom poverenja u vladajuću koaliciju demohrišćanja i socijaldemokrata, kao i sa istorijskim usponom desničarskog AfD-a, koji prijeti da preuzme vlast u pojedinim saveznim pokrajinama. I dok se u Berlinu raspravlja o merama bezbednosti nakon nedavnih tragičnih incidenata i napada na ulicama nemačke prestonice, kancelar pokušava da učvrsti svoju lidersku poziciju kroz oštriju retoriku na spoljnom planu i insistiranje na disciplini među partnerima. Sa druge strane, zemlje regiona različito reaguju na nemačke inicijative, dok Crna Gora i Albanija, koje prednjače u pregovaračkom procesu, sa skepsom gledaju na bilo kakve oblike alternativnog članstva koje bi ih mogle usporiti ili držati u čekaonici, dotle se za Srbiju otvara prostor u kojem se prepliću ogromne ekonomske šanse i oštri politički ultimatumi. U tom lavirintu odluka postavlja se pitanje da li će pritisci uroditi plodom i kako će se balans između suverenih odluka i spoljnih zahteva odraziti na stabilnost celog Balkana. I tu priča dobija svoju pravu dramatičnu težinu i kulminaciju, jer kada se spoje hladne ekonomske cifre, politički ultimatum iz Berlina i sudbina srpskog litijuma, postaje jasno da se pred našim očima kroji mapa budućnosti koja se neće mijenjati još decenijama. Pazite sad. Nemačka odlično zna šta radi, a svaki potez Friedricha Merza proračunat je do posljednjeg detalja. I dok se nemačka automobilska industrija bori sa sopstvenim zidom i carinskim pritiscima američke administracije pod vodstvom Donalda Trumpa, berlinski kabinet više nema luksuz da bira partnere po ideološkim merilima, već traži sirovine tamo gdje ih ima, a ima ih u Srbiji.
Kada je u Beogradu uz prisustvo vrha države potpisan strateški memorandum o partnerstvu u oblasti sirovina sa ciljem da se okonča zavisnost Europe od uvoza iz Kine, Australije i Latinske Amerike, postalo jasno da je srpski litijum postao kiseonik za nemačku autoindustriju. Sa kapacitetom da proizvodi 58.000 tona litijuma godišnje i snabdeva oko 17% evropskog tržišta električnih vozila, Srbija se u nacrtima nemačkih stratega pozicionirala kao nezamenljivi stup opstanka. Ali u tom grmu leži zec, jer Nemačka ne želi da plati tu ekonomsku sigurnost samo novcem. Tu na scenu stupaju politički zahtjevi i pritisci. Kako je nedavno otvoreno poručeno, put Srbije ka Evropskoj uniji jeste otvoren, ali uz nedvosmislenu poruku da balansiranje i sjedinje na više stolica između Europe, Rusije i Kine više nije opcija. Poruka je jasna, ili ste sa nama ili nema prolaza. Kada kancelar Merz u svojim pismima najvišim zvaničnicima Evropske unije govori o potrebi za ubrzavanjem proširenja i uvođenja modela takozvanog pristupnog članstva i statusa posmatrača i pre punopravnog članstva, analitičari s pravom upozoravaju da je taj mehanizam prvenstveno iznuđen pritiskom iz Kijeva i potrebom da se reše gorući problemi Ukrajine, dok je Zapadni Balkan tu u drugom planu. Međutim, za Beograd to predstavlja labirint u kojem se prepliću ogromna ekonomska zavisnost i nemilosrdni politički ultimatumi. Sa jedne strane, domaće ekonomske tokove pokreću nemačke fabrike i milijarde evra razmene, dok sa druge strane politički vrh u Berlinu, opterećen unutrašnjim lomovima, padom popularnosti i istorijskim usponom desničarske alternative za Nemačku, koristi spoljnu politiku prema Balkanu da pokaže snagu i disciplinu. Dragi gledalci, ako su ovi navodi tačni, Nemačka ne pušta Srbiju iz svog stiska upravo zato što bi gubljenje uticaja na našoj teritoriji značilo i definitivni slom posljednjih poluga industrijske nezavisnosti Berlina u svijetu koji se ruši. Zato se na kraju otvaraju mnoga teška pitanja. Da li je cena ovog strateškog zagrlja sa Nemačkom prevelika za državni suverenitet ili u svijetu u kojem se globalni lanci snabdevanja raspadaju, nemoguće igrati na sopstvenu kartu? Kakav je vaš stav? Da li Srbija ima prostora da izvuče najbolje iz ove ekonomske simbioze bez žrtvovanja svoje spoljnopolitičke slobode ili nas Berlin drži čvrsto u šahu iz kojeg nema izlaza? Napišite nam svoje mišljenje u komentarima ispod videa. Hvala na pažnji.